Selektore, prije svega hvala vam što ste izdvojili vrijeme za federalnu televiziju. Hvala vam. Danas se rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine okupila u Sarajevu. Da li su došli svi pozvani igrači? Očekujemo naravno dolazak svih igrača, osim ovih, da kažemo, imamo ti malih nekih problema sa 4 povrijeđena igrača, 4 standardna reprezentativca naša. Vladimir Vranješ, Ivan Karadžić, Marko Terabokija i Marin Vegar, koji, nažalost, imaju povrede koljena, tako da će biti odsutni neki od 3 do 9 mjeseci, tako da neće biti na ovom okupljanju, a vidjet ćemo kako to izgleda već u junu mjesecu. Koliki će to biti hendikep za naš tim na igranje ova 4 igrača i ko će se naći na njihovom mjestu? Naravno, ostaje nam žal da pošto su oni standardni reprezentativci, ostaje nam žal što nisu s nama. Meni lično je žao i njih, njihovo prvenstvo isto tako traju. Ja znam da imaju jednu veliku želju i da budu ovdje s nama, da odigramo ove dvije, da kažemo, mnogo značajne utakmice protiv Finske. Međutim, takav je sport, povrede se dešavaju, želim im sve najbolje i naravno mi idemo sa ovim ostalim momcima za koje mislim isto da su, imaju jednu ogromnu motivaciju, znaju što nas očekuje i da ćemo da napravimo to što smo planirali u ovih 6 dana, to su te dvije pobjede. Okrenimo se dvomeču protiv Finske koji nas očekuje u nastavku kvalifikacije za evropsko prvenstvo. U četvrtak, dakle, igramo u gostima. Šta možemo očekivati? Fince dobro poznajemo, s njima smo igrali još prije 2 godine. Ja mislim, u oba dvije utakmice bili smo pobjednici. Mislim da je bilo 5-6 razlike u Finskoj, 11 u Goraždu. Ekipa je maltene 80-90% ista što se Finske tiče. Znači, jedna ekipa koja, da kažemo, gaji jedan brz rukomet, koja trči mnogo. Međutim, naš, da kažemo, kada pričamo o ovom sportskom dijelu, možemo da kažemo, naš cijeli fokus je vezan za našu odbranu. 3 dana poslije, dakle u nedjelju 14. aprila, igramo na domaćem terenu u Tuzli. Domaći teren je sigurno prednost, međutim vi ste sve vrijeme isticali da ne smijemo bježati od uloge favorita. Kada pravimo poređenja po nekom rang listi Evropske rukometne federacije, Bjelorusija je bila šešir 1, Češka šešir 2, Bosna i Hercegovina 3 i Finska 4. Mislim, kvalitetom smo sigurno mnogo bolji od Finaca. Međutim, ovo sve što želimo i treba da prenesemo na teren, da pokažemo, odnosno da napravimo to što želimo da napravimo, a to su te dvije pobjede. Koje su najveće prednosti selekcije Finske? Odakle prijeti najveća opasnost? Pa prijeti nam, znači, jedno lijevo krilo, jedan lijevi bek koji su veoma dobri igrači, odnosno ta njihova, da kažemo, jedna upornost trčanja koju imaju, znači, bez obzira na da li oni vodili 10 razlike ili gubili 10 razlike, oni igraju taj neki isti rukomet, znači trče, to su kontre, polukontre, brzi centar, cijelo vrijeme je jedna ta trka, naravno, koju mi želimo da zaustavimo na svaki način, a zaustavit ćemo je sigurno sa jednom jakom odbranom gdje će nama davati te mogućnosti da mi trčimo protiv njih. Sa obje pobjede protiv Finske i u gostima i na domaćem terenu direktno bi se plasirali na evropsko prvenstvo i to prvi put u historiji. Koliko je to realno očekivati da možemo doći do ovog velikog uspjeha? Mislim da imamo jednu ogromnu šansu, da imamo jednu ogromnu motivaciju, počeo od igrača, stručnog štaba i svi ovi ljudi koji su oko nas sada. Mislim da imamo kvalitet, mislim da možemo da uradimo to. Međutim, opet ja kažem, na tom terenu, na ti 40-20, treba da pokažemo što možemo, odnosno da napravimo to što želimo. Kvalitet imamo, ulogu favorita naravno treba da preuzmemo bez obzira i na ti par povreda, povrijeđenih igrača koliko imamo. Moramo da preuzmemo to jer smo, mislim, mnogo kvalitetniji od selekcije Finske. Do kraja kvalifikacija očekuju nas još 2 utakmice i to protiv Češke i Bjelorusije. Šta tu možemo napraviti? Dakle, selekcija Češke je trenutno prva na tabeli, Bjelorusija dijeli drugu poziciju s nama. Reklo bi se 2 ne baš lake utakmice. Pa, opet ja kažem, meni je juni stvarno daleko kao jedna svjetlosna godina. Znači, 11. april mi je taj dan gdje je. Ali što se tiče selekcije Bjelorusije i Češke su, znači, mi smo, evo, odigrali smo tu utakmicu u Bjelorusiji sa pobjedom protiv njih, igramo ovdje kao domaćini protiv Bjelorusije. Znači, to će čisto
bude li sve u redu sa Finskom, to će da bude samo čisto za poziciju. Da li ćemo da završimo s pobjedom protiv Belorusije, otvara nam se, da kažemo, zadnja utakmica sa Češkom, bi igrali za poziciju broj 1. Početkom januara ove godine odigrali smo i dvije prijateljske utakmice protiv Katara kao uvertira za ovaj nastavak kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Koliko ste tu radili na određenim segmentima igre? Bilo je tu mnogo nekih novih igrača jer imamo jednu situaciju gdje polako počinjemo razmišljati, tako to ide i u sportu, o nekoj i smjeni generacija koja će veoma brzo doći za jedno godinu dana, dvije, gdje moramo da kažemo da pronađemo neke nove momke, jer imamo ovdje igrača koji su već 10, 15, 18 godina u reprezentaciji, sigurno će doći njihovo vrijeme kada će da kažu da to je bilo od nas, moramo da nađemo nove momke, nove reprezentativce, tako da mi je to bio fokus da kažemo da probamo neke potencijalne reprezentativce na koliko možemo da računamo na njih. Do sada smo samo jednom igrali veliko takmičenje, svjetsko prvenstvo 2015. godine. Ukoliko bi se sada prvi put plasirali na evropsko prvenstvo, što bi to značilo za Bosnu i Hercegovinu, za rukomet u našoj zemlji, za igrače i evo na koncu za vas kao selektora? Značilo bi to da bi bili prva selekcija, da kažemo, u kolektivnim sportima koja je igrala i svjetsko i evropsko prvenstvo. Za naš sport, za naš rukomet, značilo bi, mislim da bi značilo mnogo taj iskorak koji bi reprezentacija napravila odlaskom na evropsko prvenstvo, sigurno bi pomogao ne samo momcima ovdje u reprezentaciji, pomogao bi sigurno i ovom savezu. Evo, u kojem se nalazi već evo, duži period, da ne kažem od kako sam ja došao, ovo je već treća godina. Ipak je ovo jedno ogromno takmičenje, da kažemo, rukomet u Evropi je jedna od možda prve tri grane sporta. Za Bosnu i Hercegovinu je značilo veoma mnogo da budemo na jednom tako elitnoj smotri. Sigurno bi možda došla i ta pomoć za koju tražimo već duži period da bi mogli da kažemo i ole da funkcionišemo malo normalno. Možda bi otvorilo mnogo nekih drugih vrata gdje bi ta pomoć možda došla. Već godinama, dakle, rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine veliku borbu vodi kako na terenu, tako i mimo terena. Tu prvenstveno mislim na brojne probleme u savezu. Vi ste svojevremeno razgovarali sa nekim zvaničnicima. Kažite mi kakva je sad trenutno situacija u savezu? Pa trenutna situacija u savezu je još uvijek, da ne kažem, ista. Znači, mi se ljudi koji radi sada u savezu naravno pokušavaju, evo, što se tiče ovih kvalifikacija, to je sve u redu. Međutim, kada pričamo o budućnosti, još uvijek imamo taj famozni blokirani račun na gdje ne možemo da funkcionišemo normalno. Tako da je od ogromnog značaja odlazak na evropsko prvenstvo, mislim da bi pokrenuo mnogo pozitivnih stvari što se tiče ovog našeg sporta rukometa. Mislim da bi se stvorili napokon ti neki normalni uslovi da možemo da funkcionišemo. Ali o tom potom, opet da se vratim, 11. april, dan D, budemo li pravi, mislim da možemo, mislim da hoćemo, mislim da ćemo pokazati sve što možemo da napravimo to i onda će da bude to sasvim sve drugačije. Selektore, sretno u nastavku kvalifikacije i hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala i vama.